Mnoge djece ne učestvuju na školskim takmičenjima, ali to ne znači da ne posjeduju kvalitete i talente. Kako bi i ti učenici dobili priliku da pokažu šta znaju, a nastavnici mogli da dodatno podstiču njihove sklonosti, Ministarstvo prosvjete će kroz informacioni sistem uvesti modul za praćenje talenata. Detalje će nam jutro saopštiti Marina Matijević. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa kako će taj modul da izgleda? Pa planirano je da taj modul bude sastavni dio evidencije podataka odjeljenskih starešina, gdje se svakako slivaju svi podaci o učenicima, o njihovim ocjenama, izostancima, vladanju itd. Znači, to će biti sastavni dio te aplikacije. Kako ste došli uopšte na ovu ideju? Imamo taj fond za kvalitet i talente, gdje su djeca koja su zapazila, odnosno ostvarila neki rezultat na nekim od takmičenja, u zavisnosti ali od faktora, imaju priliku da osvoje neku nagradu. I ovo je dobra, čini se, šansa za svu onu djecu koja ne idu na takmičenja, ali, kako sam i rekla u uvodu, posjeduju kvalitete, posjeduju talente. Kakva će biti tu uloga razrednog starješine, odnosno nastavnika? Dakle, uloga nastavnika je da prepozna određeni talent kod djeteta, znači koji je to talent odjeljenski starešina ga evidentira i naravno u skladu sa njegovim daljim radom, ukoliko učestvuje na takmičenja, evidentira i takmičenja njegov plasman, da li je osvojio neko mjesto ili je učestvovao samo na takmičenju, ko mu je bio mentor i tako dalje. Ono što je važno istaći da će tu biti sva takmičenja koja se organizuju, na koje dijete može da učestvuje, od školskih, opštinskih, regionalnih, državnih, međunarodnih, olimpijade i tako dalje. I ono što možemo da kažemo da nam to daje onako mogućnosti s obzirom da podatke vezujemo za sve ostale podatke o toj djeci, za njihove radovna školska postignuća, da će mogućnost velikih analiza, procjene i tako dalje. Dakle, to može naravno automatski da se radi i na svim nivoima obrazovanja, po polu, uzrastu djeteta. Daje mnoge velike mogućnosti, naravno, zato što je sastavni dio informacionog sistema, a ne neka posebna evidencija, posebna tabela podataka. Hoće li to biti komplikovano, da kažem? Hoće li nastavnici, odnosno razni starješine, imati dovoljno vremena za sve to? Mogu li oni za 30 učenika, tako da nešto ne propuste? Neće biti komplikovano. Naravno, radila se procjena i gdje to tačno da se smjesti u aplikaciji, da ne bi bilo komplikovano, da ne bi oduzelo puno vremena. I upravo se to vezuje samo na niz podataka koji se slivaju od strane drugih nastavnika, predmetnih nastavnika. Tako da je to jedan mali modul. E pa to, koliko će oni imati udjela u tome? Da li će moći svaki nastavnik da, ako je primijetio da je to dijete talentovano za nešto, da unese, da to ne bude samo razredni starješina? Tehničku evidenciju radi razredni starješina. Međutim, naravno, u školi postoji saradnja između kolega, odjeljenska vijeća i mnoge druge aktivnosti koje oni prosto sprovode i sarađuju između sebe kad su djece u pitanju, tako i kada je ova stvar. A što se tiče samog vremena tehnički koliko je potrebno za evidenciju podataka kod djeteta, to su znači samo 4 podatka koje se evidentiraju, oblast u kojoj je djete talentovano, da li je išlo na takmičenje, možda nije, pa ne unosi se taj podatak, plasman i mentor. Tako da to ne zahtjeva po djetetu previše vremena i to nisu stvari koje se svaki dan dešavaju, da je svaki dan neko takmičenje, da svaki dan zahtjeva evidenciju, da ako u toku godine stoje za određeni broj djece i određeni broj aktivnosti koje se realizuju u toku jedne školske godine. Kakve su reakcije? Imate li ih do sad? Šta kažu nastavnici? Da budem iskren, nismo imali ni jednu negativnu reakciju, jer nastavnici su potpuno svjesni da je to sastavni dio jedne od obaveza i sastavni dio pedagoške evidencije, tako da nije bilo nikakvih reakcija, da kažem, negativnih po ovom pitanju, a s druge strane i vrijeme unosa podataka ništa nije značajno usložilo, nešto što standardno rade u aplikaciji koju inače koriste. Znači, nije neka nova evidencija, tako da nije bilo negativnih reakcija. Što se tiče pozitivnih, naravno da postoje, zato što se ovo smatra jednim sistemskim rješenjem za praćenje djece koje posjeduju talente. I prosto ono, pitali ste kako smo došli na ideju. Nismo došli na ideju direktno
planiranjem neke takve evidencije, nego smo počeli da razvijamo modul za prepoznavanje djece u riziku od napuštanja škole, da. Pa kako smo razvili određene mehanizme za brigu o djeci koje su u riziku od napuštanja, htjeli smo da razvijemo i mehanizam za djecu koja su talentovana u određenim oblastima i pokazalo se kao itekako potreban cijelom sistemu za neka planiranja i unapređenja određenih aktivnosti. Kako će oni biti nagrađeni? Dakle, ovo je modul koji prepoznaje tu djecu i koji daje mogućnosti sistemu da radi analize. Da. Koji će naredni koraci nastati zavisi i od onoga što ćemo vidjeti. Aha, znači, da. Ovo daje mogućnost da djeca budu vidljivija sistemu i da mentori budu vidljivi sistemu, a naravno u skladu sa svim analizama i procjenama dalje će se donositi odgovarajući odluke. U svakom slučaju, samim tim kako ste i kazali da su nastavnici pozitivno reagovali, sigurna sam da će ovo značiti i djeci, a i roditeljima. Jer znamo i kad je bila dodjela iz Fonda za talente, da je bilo prosto oni koji smatraju da njihovo dijete nije obuhvaćeno tim dijelom, odnosno da je trebalo biti nagrađeno, a nije. Tako da je ovo prilika eto, da svi pokažu šta znaju. Pa mislim da je ovo još mnogo veća prilika upravo djeci koja ne učestvuju na takmičenjima, nekako da ne budu neprimjećene u cijelom sistemu, jer jasno nam je djeca koja učestvuju u takmičenjima i postižu rezultate, ali neka djeca imaju talenat, a možda iz nekih raznih razloga nisu imali prilike da učestvuju na nekom takmičenju, tako da negdje je cilj i da ona ne budu zapostavljena. Hvala vam. Hvala vam. Eto, šta mislite, koliko će trebati vremena da to sve legne, što se kaže? Pa, sve aktivnosti smo već proveli tokom raspusta što se tiče obuke nastavnika, pisanja raznih uputstava i tako da implementacija počela već ovih dana u školu. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam.